Kako je poznato, gradski prigradski saobraćaj Tuzla posluje od 1957. godine i kao takvo preduzeće koje vrši prevoz putnika na područje ovog kantona, a nikada nismo prestali sa društveno odgovornim ponašanjem i poslovanjem. Od prije godinu dana u gradskom i prigradskom saobraćaju Tuzla došlo je do promjene u vlasničkoj strukturi. Kompletan menadžment preduzeća osvježen je sa mladim, kompetentnim i obrazovanim ljudima na čijem čelu se nalazi direktorica Mirela Atlić. Gradski i prigradski saobraćaj Tuzla u protekloj godini dana radi, a i dalje radi na implementaciji novih projekata koji doprinose razvoju naših preduzeća. U autobuse koji smo uložili smo ukupno 1,5 milijon konvertibilnih maraka, a u softverska rješenja BusCard sistem također je uloženo oko 1,5 konvertibilnih maraka. O tome ćemo vam nešto više malo kasnije pričati moj kolega. Gradski i prigradski saobraćaj Tuzla u prevozu putnika pokriva 27% teritorije Tuzlanskog kantona, a Litva Transbanović je firma sa kojom imamo potpisan ugovor o zajedničkom tržištu 14%. Firma koja je za gradski i prigradski saobraćaj Tuzla radi i proizvodi projekat BusCard sistem je firma Penta iz Pule, koja ima referencnu listu koja je radila ovaj projekat za gradove Beograd, Zagreb, Rijeku, Pulu, te stoga smatramo da i Tuzla zaslužuje da ovakav sistem naplate i prevoza obezbijedi svojim građanima. Određenih problema smo imali, ali te probleme smo naslijedili od prethodnog rukovodstva firmi. U posljednjih nekoliko dana određeni mediji plasirali su informacije koje nisu tačne i nanijele su štetu gradskom i prigradskom saobraćaju Tuzla, a vezane su za posljednje informacije o izmjeni cjenovnika gradskog i prigradskog saobraćaja Tuzla. O tome će vam više govoriti gospodin Fuad Đulić, izvršni direktor gradskog i prigradskog saobraćaja Tuzla. Gospodine Fuade, izvolite. Evo, kolegica je u uvodnom dijelu predstavila nas. Ja sam Fuad Đulović, izvršni direktor u gradskom i prigradskom saobraćaju Tuzla. Koristim priliku da vas pozdravim, da vam se zahvalim što ste došli danas na preskonferenciju i na određen način nam omogućili da u ime menadžmenta, odnosno uprave društva, iznesemo svoju stranu priče vezanu za informacije koje već evo par dana kruže po određenim portalima, medijima, među građanstvom, a tiču se podizanja, kako je neko rekao i predstavio, nelegalnog i nezakonitog podizanja cijena prijevoza u gradskom i prigradskom saobraćaju Tuzla. Kada je u pitanju ova informacija, znači ovdje iznosim sljedeće činjenice. Mi apsolutno nismo prekršili zakonske propise, znači iz ove oblasti, niti smo povećali cijene karata. Kada govorimo o cijenama pojedinačnih, odnosno papirnih karata koje se koriste, znači u našem prevozu i koje su kao takve valjane na području grada Tuzle, ta naša bazna, osnovna cijena karte od marku i pol po jednom putniku je ostala ista, duži niz godina ona je kao takva i tu se apsolutno ništa nije promijenilo. Ovdje se radi znači o cijenama mjesečnih karata koje su, da kažem, isključivi proizvod nas kao kompanije i one kao takve ne podliježu apsolutno nikakvim zakonskim rješenjima u smislu zakona o komunalnim uslugama kako je ovih dana prezentirano od određenih institucija i pojedinaca grada Tuzle. Tvrdnje gradonačelnika Tuzle da je to nelegalan i nezakonit čin uopšte ne stoje, jer evo, kao što sam već rekao, znači cijena pojedinačne karte nije poskupila, ona je ostala ista u zoni grada, samo je došlo znači do određenih korekcija cijena mjesečnih karata i to za određene kategorije putnika, odnosno stanovništva. Tu se radi znači o cijenama mjesečnih karata za penzionere, srednjoškolce, studente, ratne vojne invalide, neratne invalide, civilne žrtve rata, znači sve one populacije koje kao takve spadaju, da kažem, u određenu kategoriju socijalnih slojeva društva. Zašto govorim socijalnih slojeva društva? Iz jednog prostog razloga što vi znate, mi smo znači privatna kompanija, znate da se privatna društva ostvaruju isključivo radi poslovanja i ostvarivanja dobiti u tom poslovanju. Mi nismo institucija koja se bavi socijalnom politikom i kao takvi nismo dužni vršiti određeno subvencioniranje određenih kategorija naših putnika. Ovdje želim posebno istaći sljedeću činjenicu. U zadnjih 20 godina DD gradski i prigradski saobraćaj Tuzla je isključivo iz svog redovnog poslovanja
i na teret, znači, svog finansijskog poslovanja davao subvencije ovim kategorijama stanovništva, odnosno putnika, i to smo, znači, radili, da kažem, iz vlastitog džepa. Nažalost, mi više nismo u stanju da vršimo to subvencioniranje u smislu, znači, davanja tih povlastica najugroženijim kategorijama, i ovdje tražimo da to pitanje bude riješeno na nivou institucija koje o tome odlučuju. Konkretno, znači, na nivou grada Tuzle, gradsko vijeće i gradska uprava. Ja ovdje postavljam otvoreno pitanje kad su te kategorije, jel, neka mi neko navede neke kompanije koje su u državnom vlasništvu koje vrše subvencioniranje. Ne znam, telekom operateri, komunalna preduzeća u našem gradu i tako dalje. Meni, koliko je poznato, volio bi da griješim, takve vrste subvencioniranja nema. Nakon izjave da smo to nelegalno i nezakonito uradili, što je opet apsurd, znate, valjda je neko prvo trebao poslati inspekciju u naše preduzeće da ustanovi o čemu se tu radi, pa onda izaći u javnost i kazati to je nelegalno, nelegitimno i tako dalje. Ovdje su teze zamijenjene. Znači, rečeno je, izjavljeno je da smo mi to nelegalno i nezakonito uradili. Međutim, kad su došli komunalni inspektori grada Tuzle nama u posjetu juče, oni su konstatovali da ovo što mi pričamo i što radimo je istina. Ja ovdje imam i zapisnik koji je juče napravila glavna komunalna inspektorica grada Tuzle, i evo, daću vam na uvid, može i odmah, može nakon konferencije, gdje se tačno vidi da ovo što mi radimo da je apsolutno zakonito. Uopšte nije nezakonito. Ima ovdje, znate, još problema kad je u pitanju, znači, ovaj saobraćaj u gradu Tuzla. Iskoristit ću priliku da vam u kratkim crtama kažem u čemu se tu radi. Vlada haotično stanje u toj vrsti djelatnosti. Zašto? Zato što kroz naš grad, kroz Tuzlu, svakodnevno prolazi negdje južnom saobraćajnicom između 250 i 300 autobusa. Svakodnevno se u naš grad doveze između 15 i 18 hiljada putnika. Konkurencija je zaista žestoka i nama ne smeta, neka je, samo pod uslovom da ona bude lojalna, legitimna, a ne kao što je slučaj sa pojedinim prevoznicima koji nisu baš, jel, na tom fonu. Zašto to kažem? Hoću ovdje posebno da istaknem činjenicu. Vi znate da u našem gradu, osim javnog, jel, saobraćaja kojeg obnaša DD gradski i prigradski saobraćaj Tuzla, postoji velik broj taksi prevoznika. Mi apsolutno nemamo ništa protiv taksista koji su legalni, legitimni, rade svoj posao časno i pošteno u skladu, znači, sa važećom zakonskom regulativom. Protiv smo svih onih koji se nelegalno bave tim prevozom, protiv takozvanih divljih taksista, to je uvriježen termin kod nas u gradu, i protiv smo onih koji vrše nelegalan kombi prevoz putnika. To su stvari koje su i po zakonskoj osnovi u nadležnosti isključivo grada i gradske uprave. Znači, javni prevoz putnika, ovo podvlačim, ovo je jako bitno, je u isključivoj nadležnosti lokalne zajednice. Mi smo pokušavali da ostvarimo kontakt sa gradskom upravom, sa gradskim vijećem. O tome imamo svu potrebnu dokumentaciju, to ćemo vam dostaviti nakon završenog presa, gdje smo ukazivali na ove probleme, gdje smo nudili vlastima ovoga grada da se izjasne javno kakav model saobraćaja kad je u pitanju javni prevoz putnika žele u ovome gradu. Nikad to nisu uradili. Niti su nam dostavili da li žele i kakav žele. Čak nas nisu ni primali na sastanke gdje smo mi tražili. I o tome imam dokumentaciju koja to potvrđuje, da smo, znači, slali upite, obraćali se nadležnim službama grada Tuzle, znači, uprava na čelu sa predsjednikom nadzornog odbora nisu se udostojili da nam odgovore po ovakvom dopisu. Lično sam sa predstavnicima sindikalne i boračke organizacije u našem preduzeću obišao sve šefove klubova partija koje participiraju u gradskom vijeću, gdje smo pokušali direktnim putem ukazati na probleme koji se dešavaju u javnom prevozu putnika. Vjerujte mi, ta podrška je bila deklarativna. Ništa se, znači, nije tu dogodilo, osim što kad uputimo dopis gradskom vijeću ili kolegiju gradskog vijeća, onda nam odgovore sa zaključcima koji su
najblaže rečeno neozbiljni. Zašto to kažem? Juče je reagovala po ovom pitanju i Komisija za ljudska prava pri Gradskom vijeću Tuzli. Tamo su isto oni, znači, kazali da je to nelegalno i nelegitimno, a da to nije tako i da bi mi trebali da se žalimo Komisiji za ljudska prava i da zaštitimo svoja prava, pravo na rad, pravo na egzistenciju i tako dalje, potvrđuje i ovaj dokument. Gdje smo, znači, dobili zaključke sa 11. sjednice kolegija Gradskog vijeća održanog 9.5. ove godine. U zaključcima se, između ostalog, traže i ova pitanja. Da li je tačno da DD Gips Tuzla otpušta radnike, a ako jeste, koliki je broj otpuštenih radnika nakon dolaska novog vlasnika? Novog vlasnika. Mi smo odgovorili, znači imamo, znači, odgovor koji smo poslali njima i kasnije možemo elaborirati i odgovor po ovom pitanju. Sljedeće pitanje je bilo da li je tačno da na uposlenici zbog dolaska novog vlasnika su mobingovani. Pa smo im rekli, ako je uvođenje video nadzora u naše autobuse mobing, onda ja prvi kažem da to jeste mobing. Zašto to govorim? Uvođenje video nadzora mi smo podigli na viši nivo kvalitet naše usluge. Naši putnici su bezbjedniji, sigurniji. Pojave takozvanog džeparenja koja je bila prisutna dugo, dugo godina u autobusima javnog prevoza više nema. Mi imamo izuzetnu saradnju sa policijskom upravom u Tuzli, koja kad ima određenih, jel, kako bih rekao, problema da dođe do tačne informacije, koristi taj naš video nadzor. Osiguravajuća društva koja rade na procjeni šteta za eventualne učesnike u saobraćajnim nezgodama također nam se obraćaju da im ustupimo naš video nadzor da bi došli lakše do, jel, do krajnjeg rezultata i odgovorili po tom pitanju. Da li je tačno da je novi vlasnik iz Lukavca? U 21. vijeku, kad smo prošli sva, nažalost, dešavanja koja su bila prije 20 i više godina, kad smo se dijelili na Srbe, Hrvate i Bošnjake, javno postavljam pitanje za treba da se dijelimo na Tuzlake, Lukavčane, Živiničane, Banovićane, Sarajlije i tako dalje, da ne nabrajam. I o tome, znači, postoji pisani trag i o tome imam odgovor po tom pitanju. Mogao bih vam još govoriti. Bojim se da će potrajati konferencija ako budem nabrajao sve ovo što ima u pojedinim zaključcima od strane Gradskog vijeća, ali evo, vezano, znači, za konkretan slučaj oko poskupljenja karata, mislim da sam vam, što kaže, u ovom dijelu dovoljno približio da stvorite pravu sliku i što imam, naravno, na raspolaganju za pitanje. Hvala lijepo. Znači, ja sam Samir Gabelić, zaposlenik DD Gradskog i prigradskog saobraćaja Tuzla već godinu dana. Dolaskom novog vlasnika i ja sam došao u ovu firmu. Obnašao sam razne funkcije izvršnog direktora, vršioca dužnosti, potom administratora buskar sistema i sada rukovodioca sektora razvoja i projektovanja gradskog prijatskog saobraćaja Tuzla. Sektor razvoja i projektovanja gradskog prijatskog saobraćaja Tuzla, moram reći, ovo, znači, pored mene ima još i 6 inženjera saobraćaja i komunikacija koji su učestvovali u implementaciji projekta Buskar i projekata koje ću ja navesti u narednom periodu. Pored 6 inženjera u gradskom prijevoznom saobraćaju Tuzla, također zaposleno je 4 nova inženjera saobraćaja i komunikacija u Litvatransu. Moje elaboriranje će biti odnošeno na razvojni projekte i novitete koji gradski i prigradski saobraćaj Tuzla želi da uvede u narednom periodu. Znači, firma Gradski i prigradski saobraćaj Tuzla je zajedno sa svojim partnerom iz Puli, znači Penta, počela sa implementacijom Buskar sistema već u julu prošle godine. Taj projekat je 70% implementiran u gradskom prigradskom saobraćaju Tuzla, ali nakon implementacije ovog projekta u gradskom prigradskom saobraćaju Tuzla pristupit će se implementaciji tog projekta u Litvatransu, gdje će ta implementacija biti znatno brža. Želim da kažem ovim putem da je firma Pentax koja radi sa nama na tom projektu i koja je softverska kuća, ima znatno veliku i respektabilnu referentnu listu
Te projekte su radili u mnogim gradovima u Evropi. Ja želim ovim putem naglasim da je moja želja da i želja ove uprave i želja vlasnika da to i Tuzla ima. Znači, što je vrlo bitno. Od samog početka smo se susretali s određenim problemima koji smo naslijedili od bivšeg menadžmenta i ti neki aferima iz prošlosti. Mi nastojimo te probleme da riješimo i da je to ugradimo što je najbolje moguće. Sa gradskom upravom smo tražili, odnosno tražili smo gradske uprave taj neki model da nam pomognu kako to oni žele da se mi time prilagodimo, ali kao što znamo nismo dobili odgovor, pa smo pristupili sami rješavanju tog problema. Želim da naglasim da je firma Gradski prigradski saobraćaj Tuzla kao i Litvatrans implementaciji ISO standarda koji vodi TQM firma iz Lukavca. Znači, tim mi želimo da približimo naše poslovanje trendovima Evropske unije i svjetskim trendovima. Pored ISO standarda i projekta ISO standarda, Gradski prigradski saobraćaj Tuzla je investirao u nabavku novih autobusa. Znači, ta investicija je koštala oko 1,5 milijuna maraka, odnosno konvertibilnih maraka, također i bus car sistem je koštao taj isti novac. Ovim putem želim da iskoristim priliku da posle ove konferencije pozovem vas sve novinare da pogledate nove autobuse koje smo nabavili. To su autobusi visokog kvaliteta, CNG autobuse, autobusi na zemljini plin koji bi trebali da saobraćaju gradom Tuzlom, to je oko 30 autobusa koje smo nabavili, da bi naš grad Tuzla bio čišći, ekološki, tako reći, osviješten i tako dalje. Znači, naši su planovi ozbiljni i mi želim ovim putem da to naglasimo. Pored ovih projekata, Gradski prigradski saobraćaj Tuzla ima u cilju da uvođenjem tih autobusa instalira punionicu za zemljini plin u svojoj autobazi kako bi mogla uopšte podržati takvu stvar. Znači, mi smo u tom dijelu stali zato što čekamo određena odobrenja od grada Tuzle. Također, Gradski prigradski saobraćaj Tuzla je u narednom periodu planirao ugraditi automatsku praonicu kako bi, pošto imamo primjedbi da u Gradskom prigradskom saobraćaju Tuzla autobusi nisu čisti, mi smo to ozbiljno shvatili i radimo na tome sad trenutno ručno, ali ćemo u budućnosti pristupiti automatizaciji toga, tako da u narednom periodu će autobusi malo drugačije izgledati. Budući da su ovi projekti koji nas u budućnosti očekuju, ja bi u ovom nekom dijelu prvo htio da pričam o bus car sistemu koji je trenutno aktualan. Znači, bus car sistem je projekat koji košta 1,5 milijuna maraka, znači koji radimo, kao što sam već naveo, sa tom softverskom kućom iz Pule. U dosadašnjem toku implementacije bus car sistema većini naših putnika su izdate bus car kartice koje su koštale 5 km. Ovim putem želim da obrazložim tu cijenu, budući da smo imali i upit od gradskog vijeća zašto je ta cijena kartice 5 km. Cijena te kartice iznosi 3 km samo kartice, plus troškovi izrade, troškovi radne snage, plus troškovi softvera, tako da mi smo došli do te cijene koja je od 5 km, potpuno opravdana. Želim da ovim putem se zahvalim i našem partneru Tobacco Pressu koji je u velikom iz Mostara, znači domaćoj kompaniji, koji je velikom nama pomogla da implementiramo taj projekat u smislu dopune kartica na kioscima Tobacco Pressa. Tako da smo mi sa time približili našim korisnicima u smislu da imaju široku mrežu prodajnih mjesta, da ne traže naša prodajna mjesta, nego da imaju bilo gdje da izađu da dopune karticu. Već 4 mjeseca kako je ovaj, ili 4-5 mjeseci kako ovaj sistem počeo da funkcioniše, on normalno funkcioniše bez ikakvih problema. U narednom periodu mogu reći šta očekuje putnik, ovo što je interesantno za putnike, je taj web cjenovnik koji ćemo mi imati na internet stranici. Tako, znači, mi ovim projektom želimo da bude potpuno sve transparentno, znači mi ništa ne želimo da krijemo, imat ćemo web cjenovnik na internet stranici gdje će putnici ukucati od stancije i dobiti cijenu karte. I papirnate, i mjesečne, i polumjesečne, i za sve kategorije.
Znači, to će biti potpuno transparentno. Također, web red vožnje, znači, koji, gdje će putnik moći da odabrati određenu liniju, gdje ćemo izaći svi polasci, tako da ćemo mi vidjeti koliko ima, koja linija polazaka i koliko su ti polasci interesantni za naše putnike. Također, očekuje nas i vrijednosne kartice. To su buscard kartice na koje se nalazi određeni novac. Taj novac se uplaćuje na tobako presu, onda su na kioscima gdje se radi dopune tih kartica i cijena koštanja tih kartica će također biti 5 km, gdje će se vožnje plaćati karticom, znači to je negotovinsko plaćanje i cijene vožnje će biti jeftinija nego prilikom plaćanja u autobusu za određeni procenat. Također nas očekuju džepni redovi vožnje do septembra, budući da je bilo veliko zainteresovanje putnika za taj proizvod. Očekuje nas također povećan broj polazaka svih mjesnih zajednica na gradu Tuzli od septembra početkom školske godine. Također želim ovim putem da i obavijestim građane Tuzli da je se počelo sa dopunom polumjesečnih karata i da iste mogu, znači, već danas dopuniti na tobako press shopovima, Unkro shopovima i na našim prodajnim mjestima. Želim još da napomenem da će biti još proširena mreža prodajnih mjesta kako u Srebreniku, Živinicama, Banovićima, Lukavcu i svim općinama Tuzlanskog kantona kako bi naši putnici mogli jednostavno da dopune svoje kartice. Naši korisnici također gradskog prijevoznog saobraćaja Tuzla, znači, mogu da koriste autobusa Litvatrans. Tu ovoj priči, ja mislim da niko nije spomenuo i to je dodatna pogodnost, budući da je Litvatrans drugi prijevoznik po učešću na tržištu u Tuzlanskom kantonu. Znači, naši prijevoznici na zajedničkim linijama mogu da koriste i autobusa Litvatransa i autobuse gradskog saobraćaja i obrnuto. Ovim putem želim da kažem da uvođenjem ovog projekta, znači osnovni cilj ovog projekta je povećanje efikasnosti poslovanja i povećanje kvaliteta usluge javnog prijevoza. Želim da naglasim da u prethodnoj godini danas smo imali te neke nagomilane probleme koji smo mi zajedno sa novim menadžmentom pokušavali da riješimo u način da to ne bude, tako reći, udar na putnike. Budući da je ova konferencija većinom sazvana vezano za cjenovnike i cijene, ja želim ovim putem da obrazložim metodologiju određivanja cijene. Znači, osnova, odnosno baza za određivanje cijena mjesečnih i polumjesečnih karata je bila papirnata karta. Papirnata karta je jedina karta koju zakonodavac poznaje. I ona je jedina regulisana zakonom. I jedina je karta koju traži zakonodavac da bude u vozilu, da bude mu prezentirana i da mu bude poslata na uvid. Mjesečna karta je karta koja je isključivo proizvod prijevoznika, odnosno davaoca komunalne usluge. I mjesečnu kartu prijevoznik, odnosno davaoc komunalne usluge, odnosno polumjesečnu kartu formira po određenoj metodologiji. On na osnovu toga donosi određeni pravilnik o formiranju cijena po zakonu o kontroli cijena i odluku o promjenama, eventualnim promjenama cijena. Znači, prilikom formiranja cijena koristila se metodologija da je se broj radnih dana u mjesecu, znači 23 radna dana, pomnožio sa brojem, pretpostavljenim brojem vožnji u toku dana. Znači, to su dvije vožnje. Odete i vratite se s posla, mjesta gdje ste trebali, i puta cijena papirnate karte, odnosno karte koja je jedina zakonom regulisana. I na osnovu te matematike dobije se određeni iznos. Kako bi mi, znači, motivisali naše korisnike da kupe mjesečnu kartu, mi dajemo popust na to. Znači, mi dajemo popust. Kako bi motivisali korisnike naše da uzimaju mjesečnu kartu. Znači, na tu cifru dajemo određeni popust koji na osnovu toga dobijamo tu cijenu mjesečne karte. Znači, ta metodologija je ugrađena u pravilnik o formiranju cijena koji mi imamo, koji smo donijeli i koji je transparentan, koji možemo i vama ustupiti. To je, znači, ukratko vezano. Na osnovu toga se dobije cijena radničke karte, pa se na osnovu radničke karte daju popust, znači prijevoznik, gradski prigradski saobraćaj daje popust, benefit za određenu kategoriju.
Znači, da li je to, mi smo to rekli da je to 15% za penzionere, radnike i studente na osnovu radničke karte. Tako da svako može izračunati svoju cijenu mjesečne karte. Znači, u potpunosti je transparentno i cilj svega jeste da to bude transparentno. Prednosti ovog buskar sistema su velike, mi još putnici i odnosno mi također još nismo ni dokučili, ali ja se nadam u narednom periodu da ćemo ih dokučiti, pa evo, na nama je da vidimo koje su to prednosti i da na kraju osudimo i kažemo da li je to dobro ili ne. Kada je u pitanju cijena mjesečne karte, gospodin Gabeljić je malo obrazlagao, znači, koja je to metodologija koja se koristila prilikom dobijanja cijene mjesečne karte. Da, ali u pitanju, ono, jesmo povećali, nismo povećali? Mi smo samo smanjili procentualno iznos subvencije koju smo do sada davali tim kategorijama putnika. Zato što mi nemamo više unutarnjih rezervi da to činimo i zato što mi ne vodimo socijalnu politiku, mi vodimo čisto ekonomsku politiku. I mi se slažemo i tvrdimo da je penzionerima skupa karta. Ali ako će samo penzioneri biti briga gradskog saobraćaja, mislim da mi to nećemo moći, znači, tu brigu iznijeti na svojim plećima. Što se tiče ovog drugog dijela vašeg pitanja vezano za vašu konstataciju, da li je to svojevrstan pritisak na određene strukture, ako sam dobro shvatio, koje obnašaju vlast u našem gradu, ne, apsolutno ne. Zašto to kažem? Nama ne smeta konkurencija. Na građane, pa ne bih se s vama složio, to nam nije namjera da vršimo pritisak na građane. Znači, mi ne želimo da se ni ponašamo monopolistički, u krajnjoj liniji ne želimo ni da budemo sami kao prevoznici u ovom gradu, pogotovo u ovakvoj neuređenoj oblasti kao što je javni prevoz putnika. Nama odgovara konkurencija, ne bježimo od toga, apsolutno ne. Zato sam ja malo ranije i govorio u onom uvodnom dijelu obraćanja, spominjao sam i taksi prevoznike koji legalno posluju, koji plaćaju poreze ovoj državi i nama apsolutno ne smeta konkurencija. Pa mi već imamo konkurenciju. U samom gradu mi imamo konkurenciju. Kroz naš grad prolaze svi prevoznici sa kantona. I iako su po slovu zakona registrovani kao kantonalni prevoznici za kantonalne linije, vrše klasičan gradski prevoz na području, na teritoriji grada, što će reći od Šičkog Broda, ovi iz pravca Kladnja i Živinica od Ljubača, ovi iz pravca Kalesije od gdje počinje teritorija opštine Tuzla od Čaklovića, i oni su ti koji krše zakon. Zašto? Pa oni voze po nekakvim cijenama koje su, razumijete, tako da ne smatramo se monopolistom, niti nam je to cilj da bude. Znači, zdrava konkurencija, lojalna konkurencija, konkurencija koja poštiva zakone ove zemlje, nama ne smeta. Po važećim zakonskim propisima koji regulišu ovu oblast, već sam ranije rekao vezano za komunalnu djelatnost, da mi nismo promijenili cijenu osnovne karte koja je marku i po, i ona je regulisana tim zakonom. I mi to nismo promijenili. Teret subvencioniranja određenih kategorija ljudi, ponavljam, zadnjih 20 godina mi smo nosili na svojim plećima. Evo, i u ovom slučaju smo izvukli maksimum napora i dali 15% popusta. Samo po ovoj matematici nismo računali dane vikenda, nismo mi računali neograničen broj vožnje. Mi smo računali samo dvije osnovne vožnje, da putnik ode sa tačke A do tačke B i da se vrati na tačku A. A da li ovaj grad, da li naš kanton ima sredstva predviđena u budžetu, da li je spreman da podnese taj dio odgovornosti, ja to u ovom trenutku ne znam i ne mogu reći. Ono što znam sigurno je da u ovoj zemlji postoje i gradovi i kantoni koji subvencioniraju te kategorije putnika. Primjer imate u Sarajevu, gdje kanton Sarajevo vrši subvenciju, znači, mjesečnih karata za putnike. Tako da, znači, već postoje razrađeni modeli. Samo je bitno, kako bih rekao, određena politička volja i obezbijeti sredstva u budžetu. Znate, kroz ovaj softverski pristup, kroz ovaj buskar sistem o kome je kolega Gabeljić govorio, mi imamo tačno podatke koliko imamo penzionera koji koriste prevoz,
i imamo pokazatelje koliko ima đaka, studenata, radnika i tako dalje. O tome će govoriti malo kasnije kolega Gabelić, pošto on u tom dijelu znači ima tačne podatke. Međutim, nikad nas niko nije pitao za te podatke. Što mene ovako napravo izgleda da ih baš nije ni interesovao taj broj socijalno ugrožene populacije, a kada je u pitanju čisto novčani iznos koji bi to bio dio sredstava, ja o tome ne mogu govoriti, jer ne mogu ja sad reći da bi trebao kanton ili ne znam grad da izvoji milion ili 5 miliona, bilo bi s moje strane neozbiljno, ali u nastavku neke saradnje, u nastavku nekih razgovora, ukoliko budu tražili relevantne podatke koje mi imamo, doći ćemo do određenih pokazatelja. U ovom trenutku mi nećemo korigovati cijene. Ukoliko se pokaže dobra volja onih koji imaju alat da odluče o takvim stvarima, naravno da smo spremni za razgovore i naravno da je kompromis jedino rješenje. Upravo je ovo put kojim želimo da se približimo građanima, korisnicima naših usluga i da ljudima približimo stvarno stanje, znači o čemu se tu radi. Ljudi su možda neinformisani, možda misle da smo mi ti koji stvarno moramo davati te subvencije i moramo voziti po nekoj povlaštenoj cijeni. Tako da, ako oni koji budu gledali ovo, shvatit će da mi nismo ti i u tom kontekstu ne bi trebali na taj način da nas bojkotuju. A alternativna rješenja uvijek postoje i u životu, pa vjerovatno će pojedinci naći alternativna rješenja i u ovom slučaju. I ima ovaj grad, ima ta alternativna rješenja, im postoje taksi i tako dalje. Postoje drugi prijevoznici koji prolaze kroz grad Tuzlu, mada ne bi na taj način trebalo vršiti gradski prijevoz, ali to je neka druga priča. A što se tiče ovog dijela oko cjenovnika i tako dalje, predlažem, pošto ima ovdje znači te sve parametre kolega Gabelić, pa ćemo... Za vas pitanje, ne još kolega... Može, samo izvolite. Obzirom da ste kazali da je gradska uprava, određena komisija za ljudska prava, postavljala neka pitanja koja su po meni, moram reći, malo neobičajena, rekao bi, za tu ligu komunikacije sa kompanijama na području opštine ili kantone, svejedno. Šta se zapravo promijenilo u zadnjih godinu dana, kako došli novi vlasnik u odnosu GIPS, općina Tuzla, odnosno sa gradom. Očito se nešto dešava, nešto je promijenilo. Je li problem dolazak novog vlasnika ili nešto drugo? I još drugo pitanje je, da li je ikad grad, odnosno općina, prije Tuzla prethodnih godina, subvencirala prethodnom vlasniku ili GIPS-u svejedno, jednom tako pošto priče za kartu, za ove kategorije smiješa? Očito je da je sad, da kažem, pojedinim možda čak i institucijama i grupama i pojedincima žao što su prije nekih 15-20 godina izvršili privatizaciju gradskog saobraćaja na način na koji su izvršili. I sad pokušavaju pritiskom na nas da možda tu priču osvježe u tom gradu i o tome se javno govori da planiraju da formiraju preduzeće koje će se baviti tom djelatnošću. Nama i to ne smeta. Znači, mi smo u svakom slučaju spremni za tržišnu utakmicu, u svakom slučaju smo spremni za rad na otvorenom tržištu. U određenom kvalitativnom dijelu gradskog saobraćaja puno toga se promijenilo sa dolaskom novog vlasnika. Znači, kolega je malo govorio o ovom tehnološkom napretku u smislu, znači, uvođenja ovog bus-car sistema, gdje smo mi prvi u Bosni i Hercegovini i time se ponosimo, implementirali ovaj projekat. Projekat koji je na zapadu poznat već 20 godina. Znači, mi nismo izmislili toplu vodu, mi smo samo primijenili određena pozitivna iskustva izvana, da tako kažem. Promijenilo se puno toga u nabavci i strukturi voznog parka. Kolega je govorio o nabavci autobusa na CNG pogon, na zemni plin, gdje nastojimo, znači, da ovo sad sa ekološkog aspekta i tako dalje, dovedemo jednu zdraviju, kako bih rekao, zdravije okruženje za naše stanovnike. I u toku je implementiranje ovih pratećih sadržaja koji moraju biti završeni da bi se uopšte pustili ti autobusi u saobraćaj. Čekamo samo da dobijemo, znači, tu dokumentaciju koja nam je neophodna i da krenemo realizaciju tog projekta. I meni se čini da je došlo do određenih, kako bih rekao, u tom dijelu, znači, kad su u pitanju te subvencije, nije ni ranije to bilo.
Ja uporno govorim, znači 20 godina gradski saobraćaj vrši te subvencije. Nikad nama niko nije pomogao u tom dijelu. Nikad, ni jednom jedinom Marku. Mi smo se obraćali, tražili. Nije ovo samo priča od juče, od prekuće. Ovo je priča koja traje duži vremenski period. Ne smatram ja da se ovo sad dešava zato što je vlasnik gradskog saobraćaja posao Junuzović Kopec d.o.o. Čitavo ovo vrijeme se prema gradskom i prigradskom saobraćaju d.d. Tuzla ponašalo, kako bih rekao, maćehinski. Znate, kad onda malo zaškripi, onda vi ste kao komunalna djelatnost, vi ste pod našim patronatom, a kad treba da stanu iza nas, da nam pomognu u ostvarivanju nekih projekata, onda vi ste privatna kompanija. Znate, taj odnos je uvijek bio nekako, ajmo reći, neprofesionalan, evo da ne upotrebim drugi izraz. Evo ovako, znači što se tiče podataka o broju korisnika naših usluga po strukturi, znači mi imamo negdje izjednačen broj penzionera i studenata, negdje oko 2000, po 2000. Znači imamo određeni broj ratnih vojnih invalida, negdje oko 200 korisnika i osnovaca negdje oko 700. Dok su radnici, tako reći, najbrojniji sa 3200. Znači mi negdje imamo ukupno oko 10.000 korisnika trenutno koji imaju naše buskar kartice i koji se koriste našim prijevozom. Pored toga, znači, imamo veliki broj korisnika kojima plaća prijevoz njihove firme, to su ugovoreni prijevozi na narudžbe, koje još nismo uvukli u ovaj sistem buskarda, ali ćemo u narednom periodu, planiramo u ovom mjesecu, da i oni pređu na buskar sistem. Što se tiče cjenovnika, znači penzionerske karte u gradu je bila 22 marke do prošlog mjeseca, sada je 43 marke. Znači 43 marke možete dobiti ovom metodologijom, kao što sam ja vam rekao. Znači cjenovnik svih karata je na ovom ovdje CD-u, to je negdje oko 450.000 cijena. Znači 450, svaka stanica ima svoju cijenu. Od stanice do stanice ima sve svoje cijene. Znači cjenovnik ovaj smo mi ćemo i poslati općini gradu Tuzla. On će biti transparentan, ja sam rekao da će biti web cjenovnik do 10. augusta na web stranici, tako da svako može vidjeti kako je koja cijena. Znači, rekao sam, 22 marke penzionerska karta bila do prošlog mjeseca, sada je 43 marke. 29 maraka je bila karta za osnovca, sada je 43 marke. Znači, i 36 maraka je bila karta za srednjoškolca. Sada je 43 marke. Znači, ove tri kategorije su izjednačene, data je beneficija od 15% u odnosu na radničku kartu koja iznosi 50 maraka i koja je ostala ista u odnosu na prošli mjesec. Cijene karata na konkretnim relacijama, pojedinim linijama su također dobijene novom metodologijom, bez ikakvih korekcija, uz odgovarajuće popuste kako bi mi stimulisali naše korisnike da kupuju mjesečne karte, a ne karte u autobusu, kako bi stimulisali da naši vozači nemaju toliko posla u autobusu, da bi koristili bus kartice i rasteretili rad vozača. Invalidi, samo civilni i ratni vojni? Ratni vojni invalidi i zlatni ljiljani, oko 200. Jeste računali ukupno, dakle, da bi se ne bavio matematikom, kompletan iznos koji ste vi do sad subvencionirali? Evo, ja mogu sad reći, znači ove brojke... 60% ste podigli cijene, odnosno umanjili subvencije. Šta je to na tih 10.000 euro? Znači, mi smo na ove kategorije, socijalne kategorije, negdje ih imamo, možemo reći negdje oko 5.000, negdje oko 5.000, 4.500, 5.000. Znači, povećali smo cijenu za 21 marku penzionerima koji je 200, imamo i 2000, to znači jednostavno matematiku možemo dobiti da je to negdje oko 400.000. Znači, za penzionere su bile subvencije na mjesečnom nivou 400.000, za studente, znači negdje nešto malo manje, i tako isto za osnovce. Znači, oko milijona? Znači, subvencije, evo, recimo, ugrubo negdje su oko milijona. Znači, koji je gradski i prigradski saobraćaj Tuzla izdvajao iz svog džepa svaki mjesec za određene kategorije. Na račun svog poslovanja i na račun svojih radnika. 12 miliona godišnje. Jeste. To je, znači, ugrub podatak. Taj podatak vam možemo dostaviti tačan.
koliko bilo potrebe za